Majke Srebrenice ovog 11. aprilskog dana nisu na trgu žrtava Srebrenice u Tuzli s razlogom, ali su tu danas bili učenici mješovite srednje medicinske škole iz Tuzli. Tu je danas bila i Ajka Husić, koja nije propustila ni jedne proteste majki Srebrenice od kako su počeli u Tuzli. U centru Sarajeva, na platou ispred katedrale, danas su srebreničke majke održale mirni protest, kojim su na simboličan datum još jednom željele podsjetiti na 11. juli 1995. godine i genocid koji se dogodio u Srebrenici. Prošli mjesec isti protest se održao u Brčku. U junu će biti u Mostaru, a u augustu u Banja Luci. Trg Slobode u Tuzli kao simbolično mjesto okupljanja majki Srebrenice svih ovih posljeratnih godina ni danas nije bio bez sjećanja i podsjećanja na genocid koji se dogodio u Srebrenici. Učenici mješovite srednje medicinske škole u Tuzli su danas bili uz majke Srebrenice. Ovo mi je prvi put da na neki način obilježavam, to jest da dolazim sa razredom ovdje i sa školom općenito, da iskažemo neki način svoje suosjećanje sa majkama Srebrenice. Osuđujem genocid u potpunosti i stvarno ne treba da se to ikome ponovi. Ovo ne treba da se zaboravi i nikad ne trebamo zapravo ni oprostiti to, pošto to je neoproštiva stvar, prosto. Njihova profesorica Vesna Mešić je danas svojim đacima pričala o strašnim zločinima i genocidu u Srebrenici, te naglasila da se kroz život moraju boriti za mir i ljubav, kako se Srebrenica više nikada i nikome ne bi ponovila. Mi već godinama sarađujemo sa ženama Srebrenice i pridružujemo im se zato što mislimo da je to jedan lijep čas istorije za naše učenike i podrška tim ženama koje su puno propatile i kojima svaka podrška i pažnja su potrebne. Srebrenička majka Ajka Husić nije danas u Sarajevu, krhkog je zdravlja, ali je došla na Trg Slobode, jer kako kaže, je dana istije, a ja moram biti tu, pa kad bi bila i sama. Ja ne mogu biti da svoje djece danas ne dođe, meni srce boli majku. Izgubila sam muža, izgubila tri sina, izgubila sve, nemam nikog. Na putu do konačne istine majke Srebrenice su do sada u Tuzli održale preko 300 mirnih protesta, samo sa jednom željom i jednim ciljem, da se kazne zločinci i pronađu kosti njihovih najmilijih za kojima još uvijek tragaju. Sa Trga Slobode i Trga žrtava Srebrenice u Tuzli, za televiziju Sahar, Refik Topić.